Na prozoru zgrade Policijske uprave Bosanska Krupa cvijeće. U gradu je više policije nego inače. Očevici kažu da su čuli buku u vrijeme napada, ali su mislili da je privođenje u toku. Međutim, onda sam jako brzo shvatio da se ne radi o nekom rutinskom privođenju nekog izgrednika, da se radi o napadu, obzirom da je jako brzo došla i patrolno vozilo policije koja je unesrećenog odvezlo i njegovog kolegu. Poslije hitna je jako brzo, moramo povaliti hitnu, jako je brzo došla. Građani su u šoku jer kažu mali je grad, uvijek je mirno. Tužno. Žalost. Ne može biti bolje. Ali to uopšte moguće. Koliko taj dječak star? 15 godina. To je dijete. Uviđaj je završen tokom noći. Završen je i pretres kuće maloljetnika. Iz kantonalnog tužilaštva poručuju da su izuzeli određene predmete. Dežurna tužiteljica je uz saglasnost, znači i uz upoznavanje mene kao glavne kantonalne tužiteljice, a s obzirom na neposredna saznanja, znači o krivičnom dijelu, ovo dijelo okarakterisala kao krivično dijelo terorizma, jer se radi zaista o terorističkom činu, a nezvanično motiv saznanja jeste napad na instituciju, odnosno na policijsku stanicu kao organ s ciljem zastrašivanja stanovništva. Iz policije navode da maloljetnik nije od ranije poznat policiji. Pojavili su se, kažu, određeni nezvanični navodi da je dječak bio pod uticajem ekstremističkih pokreta. Bilo je sinoć u medijima su izišle kakve nezvanične informacije da je lice uzvikivalo, poukivalo, međutim to je nešto što za sad nije utvrđeno. Mi sad utvrđujemo stvarno činjenično stanje, provodimo kriminalističko istraživanje oko ovog događaja, kako to već i navela glavna tužiteljica. Nakon onaj provedenog oko kriminalističkog istraživanja, saslušanja svjedoka, prikupljanja materijalnih dokaza, mi ćemo moći sa tako nečim izići u javnost. Pozivaju građane da prate zvanične informacije. Taj slučaj je prioritet. O svemu je, kažu, obaviješteno i tužiloštvo Bosne i Hercegovine. Iz kantonalnog tužiloštva u Bihaću navode kako je za ovo krivično djelo prema krivičnom zakonu predviđena zatvorska kazna u trajanju od 10 godina do doživotne. Međutim, radi se o maloljetnom licu, mlađem od 16 godina i na njega se, kako navode, ta kazna ne može primijeniti. Može da bude upućen u popravni dom i to najduže na 5 godina. Ljiljana Smiljenić, Al Jazeera, Bosanska Krupa.